Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo organizovao je dodelu ugovora korisnicima koji su ostvarili pravo na sredstva za održavanje tradicionalnih manifestacija u autonomnoj pokrajini Vojvodini u 2025. godini, za šta je iz pokrajinskog budžeta izdvojeno 25 miliona dinara. Ugovore je korisnicima uručila pomoćnica pokrajinskog sekretara Dragica Ilić, koja je istakla da je na ovogodišnjem konkursu sredstva dobilo 135 korisnika. Prema njenim rečima, u poslednjih 5 godina za ovu namenu je opredeljeno 48 miliona dinara, a ugovore je dobilo 360 korisnika. Bespovratna sredstva namenjena su između ostalog za podršku manifestacijama koje promovišu narodne običaje, rukotvorine i tradicionalne zanate, organsku proizvodnju, festivalima meda, vina, rakije, kao i sajmovima poljoprivrede i pčelara. U Sivcu ponovo radi letnji bioskop. U subotu 9. avgusta sa početkom od 20:30 časova na platou ispred Doma kulture biće prikazan besplatan sinhronizovani dečji film Vajana. U slučaju kiše projekcija će biti u Domu kulture. Disneyev film Vajana, rukometni klub Sivac 69 Militar započeo je pripreme za novu za njih 7. takmičarsku sezonu u Super B ligi Srbije. U odnosu na prethodnu sezonu, klub je napustio Marko Čabaji. Njega će na poziciji levog krila zameniti povratnik Kuprešanin. Klub će ove godine pojačati i 3 beka Nebojša Vojinović, Marko Tekić i Đorđe Mijočinović. Kada je reč o trenerima, s prvom ekipom radiće Vitomir Kalić, Jovica Majkić radiće sa golmanima, a Branko Žeželj je tu da pomogne kako u radu sa prvom ekipom, tako i u radu sa mlađim kategorijama. Kako kaže, cilj im je jasan. Super B liga će od naredne sezone biti jedinstvena i ne kriju da žele plasman u istu. Startujemo s pripremama za nama 7. sezonu u Super B ligi. U odnosu na prethodnu sezonu, kako smo završili, došlo je do nekih određenih promjena. Napustio nas je Marko Čabaji, koji je obeležio, da kažem, jedan period unazad 10 godina i to je to što se tiče odlazaka. Pojačali smo se tamo gde smo bili najdeficitarniji, to su pozicije beka. To je pozicija beka. 3 beka smo doveli. Da kažemo ime, onako najzvučnije, Nebojša Vojinović, koji ima zavidnu i inostranu karijeru, igrao je ovde u Super ligi. Pored njega Marko Tekić, jedan onako u napadu možda govori na poziciji desnog beka, pre svega dobar odbrambeni igrač, i Đorđe Mijočinović, dete iz Prigrevice, dosta je pokazao u mlađim kategorijama, sada izlazi iz jedne teže povrede i onako strpljivo s njim. Na poziciji levog krila imamo povratnika Kuprešanina da zameni odlazak Marka Čaba i on će sa Vemićem činiti taj tandem na levom krilu. Naš cilj je jasan, a to je, pošto će od naredne sezone 2026-27 Super B liga biti jedinstvena, tako da je naš cilj, evo i ne krijemo, plasman u tu jedinstvenu ligu, gde sigurno organizaciono pripadamo. Nadamo se da ćemo se i takmičarski potvrditi da zaslužujemo tamo mesto. U drugoj polovini avgusta zakazano je nekoliko prijateljskih utakmica, a posebno ističe memorijalni turnir Vlada i Novak, 20. po redu, koji će ove godine imati međunarodni karakter, budući da će uz ekipe iz Sivca, Novog Bečeja i Kaća učestvovati i ekipa Borova iz Hrvatske. Zakazali smo već par prijateljskih utakmica. Prva je na programu utorak 22. ako se ne varam, ne, 19. avgusta gostujemo u Kaću, u superligašu Jugoviću. Nakon toga, 3 dana nakon toga, znači 22. u petak smo domaćini ekipi Slavije, sa njima ćemo odmeriti snage i na njihovom terenu. Imamo 2 utakmice sa ekipom Vrbasa, jednu kod nas, jednu u Vrbasu, i ono što je negde najzvučnije, najbitnije, to je memorijalni turnir Vlade i Novak, 20. ove godine, znači jubilarni, gde imamo goste iz Hrvatske, ekipu Borova, oni daju taj neki međunarodni karakter turniru. Jugović, onako 20. je turnir, moramo imati jedno superligaško ime, i pored njih naši prijatelji iz Novog Bečeja, koji uz ekipu Sivca, ja verujem, imaju najviše učešća na tom turniru. Danas u Kuli uglavnom sunčano. Najniža dnevna temperatura 15 stepeni, a najviša 28 stepeni, vlažnost vazduha 57%, a duva severozapadni vetar brzinom od 3 metra u sekundi. Sutra u Kuli prepodne oblačno, a popodne sunčano.
najniža dnevna temperatura 13 stepeni, a najviša 28 stepeni, vlažnost vazduha 50%, a duvaće severozapadni vetar brzinom od 4 metra u sekundi.